I dok jedinice Narodne odbrane Zapadne Bosne oslobađaju nove prostore, narod u pozadini sanira štete koje je počinio 5. korpus. A konačno je slobodan i Vrnograč, a ekstremisti Alijine vojske se povlače prema Bužimu i Bihaću. Mi smo u jednoj strateški znatno povoljnoj situaciji. Stvorili smo uslove za organizovan povratak civila, izbjeglica nazad svojim kućama. Evo, kao što vidite, uređujemo, sređujemo, pripremamo sve za povratak naroda. Ovo mjesto Vrnograč je prilično oštećeno. Čujemo da su ovdje oštećeni neki objekti. Bila je žestoka borba. Pa borbe su dugo trajale. Mi smo se trudili da sve borbe, način naš borbe je da bude na diverzantski način. Međutim, neprijatelj kad se povlačio, vršio omnazdu nad gradom, nad praznim gradom, granatirao, uništavao, demolirao, pljačkao, ali mi ćemo to vratiti, vraćamo dušu našem Vrnograču i bit će opet kao što je bilo. Mi smo praktično, može se reći, još uvijek ipak na negdje prvoj borbenoj liniji, ne baš tu, ali ovdje čujem da mogu da dolete i minobacačke granate. Pa mogu, nismo toliko blizu prvoj liniji, mi smo njih ocijeli daleko od grada, međutim imaju još domet minobacača, granatiraju, kad čuje da se mi ovdje veselimo, puštamo muziku, razglas, pa im je krivo, ali šta bi. Zapadna Bosna je sve slobodnija i sve veća. Pa sve veća, sve slobodnija. Inače, najveći udio u oslobađanju ovog Vrnograča su preuzeli Vrnogračani, pripadnici druge brigade, kako kažu, najbolje brigade Narodne odbrane. Mi idemo dalje, nadamo se skoro u Bužimo ovako. Čestitamo vam, kako se vi zovete? Hvala. Admir Mulalić, zamjenik komandanta druge brigade. Hvala vam. Evo i vi ste borac ove brigade. Ovdje polako se stanovnici vraćaju. Koliko je inače živjelo ljudi u Vrnograču? Pa okolica Vrnograča sa ovim mjesnim zajednicama 15.000 stanovnika, uz ovaj dio što je izbjegao zajedno sa jedinicama Narodne odbrane 21.8. prošle godine, negdje oko 12.000 sa ovih prostora izbjeglo, sa 2.000 boraca u pravcu Bosanske bojne, a zatim krenuli su jedan dio u svijet, a jedan dio u Batnogu i Turanj. Šta biste vi poručili ljudima u dijaspori, onima koji nas gledaju? Često se govori, borba se vode oko Velike Kladuše, međutim Velika Kladuša je već više od pola godine potpuno slobodna. Tamo je život krenuo normalnim tokom. Za naše drage zemljake da vide i slikom i glasom da je ovo Vrnograč, jer puno imamo svojih i pristalica i simpatizera Zapadne Bosne u svijetu. Nadamo se da ćemo se uskoro sa njima i naći ovdje u Velikoj Kladuši, a puno i dalje dok jedinice Narodne odbrane pripreme i buduće zadatke za koje su one potpuno sada i spremne. Za njih posebna poruka da nemaju čega da se i plaše i sikiraju, jer su jedinice Narodne odbrane stasale u sasvim jednu novu vojsku koja je spremna da izvrši svaki postavljeni zadatak, a mi smo u ovoj operaciji Vrnograč pokazali da smo za nekoliko dana oslobodili jedan ogromni prostor i omogućit ćemo za koji dan povratak 15.000 ljudi svojim ognjištima. A Zapadna Bosna uskoro će biti proglašena republika. Pa to je ono što nas je vodilo od samog početka, to je naš i cilj, jer sve pokušaj da se ovaj sukob riješi na jedan politički način nisu urodili plodom i mi smo u svojoj platformi i kod aktiviranja Narodne odbrane stavili sebi u zadatak osloboditi kompletne prostore Zapadne Bosne, a nakon toga i vjerovatno u ovaj koji dan i proglasiti Republiku Zapadnu Bosnu. To će samim tim i ljudima ovog kraja dati jedan novi motiv i novi način života na ovim prostorima. Samim tim na ovom jednom ogromnom prostoru trebao bi da zavlada i trajni mir, a ujedno i da bude nekakva predispozicija za buduća rješavanja krize u Bosni i Hercegovini i ex-Jugoslaviji. Štete što ih je rušilački počinio 5. korpus vojske Alije Izetbegovića su ogromne.
Prilikom povlačenja ispred jedinica narodne odbrane iz Vrnograča, Alijini i Dudakovićevi ekstremisti su zapalili pogon Saniteksa. I koliko je god vojnička pobjeda u operaciji Vrnograč bila i sjajna i slatka za naše pripadnike, to već je prilikom povlačenja jedinica 5. korpusa, oni su namjerno izvršili paljenje ovoga objekta. Velika je žalost jer je dobar dio ti ljudi koji su prešli na suprotnu stranu i radio ovdje i dobar dio svog radnog vijeka ovdje i proveo. Da pomenemo da je ovo tkačnica najveća u Europi na jednom mjestu koja je proizvodila godišnje 70 miliona metara gaze, da je u njoj prije rata radilo 300 radnika sa svih ovih prostora, što je još tragičnije prilikom ovog ovako vandalskog čina koje su napravili pripadnici 5. korpusa u nemoći da se odupru jedinicama narodne odbrane, seglu si za ovim, znači onim najružnijim, gdje uništavaju materijalna dobra i svoja, a